129 svršenih studenata na Univerzitetu Sinergija danas su svečano postali dio akademske zajednice, a sa diplomom u rukama pred njima je niz izazova na koje moraju odgovoriti, ukoliko žele dobru poziciju na današnjem tržištu rada. S obzirom da je nastavnički kadar ovog univerziteta, ali i njegovo rukovodstvo ponudilo tokom četvorogodišnjeg obrazovanja savremeni nastavni plan i program, za ove mlade ljude sasvim je sigurno da neće biti bojazni u pronalaženju kvalitetnih radnih mjesta. Nastavimo u teškom vremenu da slušamo zahtjeve tržišta rada i imamo dobru saradnju pred svega sa Zavodom za zapošljavanje Republike Srpske poslovnom jedinicom u Bijeljini, a imamo i ugovore sa nekih 70 organizacija, privrednih i drugih organizacija, prije svega područja grada Bijeljine, ali i gradova u okruženju. I ti ugovori pružaju nam osnovu da naši studenti obavljaju stručnu praksu i da se pripremaju za te nove izazove nakon diplomiranja, stupanje na tržišta rada i verifikacija njihovog zvanja i znanja koje su stekli školujući se na našem univerzitetu. Nama je tu situacija tu olakšana, odnosno neke druge univerzitete i fakultete. Mi u strukturi upisanih studenata po pravilu imamo 50% studenata koji već stupaju na studij iz poslovne prakse, iz radnih odnosa. Tako da oni studiranjem ovdje u suštini usavršavaju svoja znanja i stvaraju uslove za napredaju u struci i da dobiju odgovarajuće poslove nakon završetka nastavi. Također, ovaj dio studenata koji stupaju na studij iz srednjih škola i koji kreću prvi put sa studiranjem, imaju solidnu prolaznost koliko je situacija na tržištu rada teška, ali imamo dovoljno informacija i možemo da kažemo da oni dobijaju odgovarajuće radne zadatke i poslove, ne samo na tržištu ovdje okruženja Bijeljine, Ugljevika, Zvornika, nego i šire u raznim organima državne uprave, na nivou zajedničkih institucija vlasti kako na lokalnom nivou, tako i na nivou Republike Srpske, a imamo i povratne informacije i dobru situaciju sa aktiviranjem naših studenata koji su otišli u inostranstvo, bilo da nastavljaju svoje studije na nekim drugim univerzitetima i fakultetima, bilo da stiču svoje poslove. Naravno, najveći dio njih ne stiče poslove u inostranstvu u struci. Potrebno su određena prilagođavanja, dodatni kursevi, dodatna znanja i zvanja, ali u svakom slučaju njihova pozicija u inostranstvu je također zadovoljavajuća. Univerzitet Sinergija pomno prati trendove u visokoškolskoj edukaciji, iz tih razloga nudi širok spektar profila obrazovanja, od ekonomije prava, savremene informacijone tehnologije do društvenih nauka, sa namjerom da studijski program širi u narednom periodu. U posljednjih godina informatika prednjači po interesu i na informacijone tehnologije, fakulte računarstva i informacijone tehnologije upisuje se najveći broj studenata. Tradicionalno ekonomija je na drugom mjestu, pravo i filološki fakultet također pokazuju zavidan stepen interesa srednjoškolaca za upis na ove fakultete. Nešto manje kvote imamo na glumi, filmskom i TV umjetnosti, ali to je takvo zanimanje, takav studijski program da na ove smjerove nikad nije ni upisavan veći broj studenata. Riječ je o studijskim programima koji su i skuplji, mnogo više koštaju, ali i njihova profesija je takva da su i ograničenja zakonska što se tiče upisnih kvota manja. Postoji značajan interes i ono što je vidljivo jeste da bez obzira na činjenicu da dosta ima prijavljenih diplomiranih i ekonomista i pravnika na zavodima za zapošljavanje. Na drugoj strani, kad dobijemo informacije o zaposlenim studentima, odnosno svršenim diplomiranim studentima od prethodnih godinama, vidimo da ta zanimanja dobijaju najveći broj
radnih mjesta i radnih zadataka. Znači, na jednoj strani velika ponuda, ali objektivno na drugoj strani imamo i najveći broj tražnje, jer takva su to zanimanja da jednostavno nije moguće pokrenuti ni jedan posao, ni jedan biznis, bez obzira u kojoj oblasti, a da u tom biznisu nema mjesta za pravnike, za ekonomiste. Tako da smo napravili jednom svojom strukturom sasvim zadovoljavajuću ponudu na tržištu visokog obrazovanja. Naravno, stalno vršimo odgovarajuće inovacije u studijskim programima. Prije 2 godine smo startovali sa turizmom i ugostiteljstvom. Prošle godine smo verifikovali novi studijski program na računarstvo i informatici i očekujemo naredne godine, već u januaru mjesecu, i da dobijemo licencu za prvi studijski program na trećem ciklusu, odnosno doktorskim studijama, također iz oblasti računarstva i informatike. Univerzitet Sinergija uručio je danas i plaketu studentu generacije, diplomantu Fakulteta za računarstvo i informatiku Petru Markoti, koji je svoje 4-godišnje školovanje završio sa prosječnom ocjenom 9,75. Pa i kao mali sam se uvijek volio igrati s kompjuterima, tako da ta odluka šta ću da studiram nije bila toliko teška. Bilo je poprilično lako odlučiti. Sada kada je došao taj moment koji tačno program izabrati, bilo je tu više parametara koje sam morao da odredim, i financije i kvalitet, i izabrao sam univerzitet Sinergija baš zbog programa koji nudi, zbog različitosti oblasti koje su obuhvaćene u samom programu za računarstvo i informatiku, tako da to mi je bio, da kažem, prvi izbor i tu sam i krenula sa svime. Univerzitet Sinergija je na neki način stekao epitet modernog načina obrazovanja. Je li upravo tako? Kako bi opisao 4 godine studije na ovom univerzitetu? Pa to je dobro pitanje, zato što u prethodne 4 godine ja sam uvijek imao osjećaj da su univerziteti mjesto gdje ćete vi učiti non stop iz knjiga. Baš zbog toga moram da pohvalim Univerzitet Sinergija koji mi je omogućio da praktično primijenim znanja iz oblasti IT-a, programiranja, baza podataka, cyber security, kome se i danas bavim, i oblastima vezano za IT generalno. Tako da mislim da glavni kvalitet su profesori koji stvarno drže predavanja na vrhunskom nivou i predmeti koji obuhvataju sve neophodne oblasti za jednog IT-evca koji je u usponu karijere, tako da kažem. Za 13 godina postojanja i rada Univerziteta Sinergija na ovoj visokoškolskoj ustanovi diplomiralo je 2913 studenata prvog ciklusa studija, a ono po čemu je prepoznatljiv ovaj univerzitet jeste kadrovska politika po kojoj najbolje studente zadržavaju i na taj način omogućavaju im sticanje asistentskih i nastavničkih zvanja.